Kao takvi mi smo jako posvećeni inovacijama i evo ovaj proizvod je u stvari jedan u nizu. Kao što se možda sjećate, mi smo lancirali lako, prvo 100% digitalno osiguranje, uveli smo umjetnu inteligenciju u obradu šteta i odnose s korisnicima, uveli smo dronove i satelite u procjenu šteta na poljoprivrednim usjevima i nasadima i evo došlo je vrijeme i za ovakav jedan proizvod. Naime, cyber kriminal je naravno u porastu, ono što se možda ne znaju svi, događa se negdje oko 5 napada kibernetičkih dnevno samo u Hrvatskoj. Ono što smo mi prepoznali jeste da velike kompanije imaju timove koji se bave prevencijom i zaštitom njihovih sustava, dok mala i srednja poduzeća u stvari to nemaju. Oni nemaju resurse, nemaju znanja i u stvari su tražili nekakvu pomoć. Ne samo kad se nešto dogodi, nego da im se pomogne u tome što bi trebali poduzeti prije toga. Tako da, Croatia osiguranje je s veseljem u suradnji sa svjetskim partnerom napravilo prvo takvo osiguranje u Hrvatskoj. Ova vrsta osiguranja do danas nije postojala u Hrvatskoj i poduzetnici se nisu mogli osigurati od cyber napada. Mene veseli da je Croatia ponovo predvodnik trendova i kažem, nadam se da će ovaj proizvod naići na dobar odaziv među srednjim i malim poduzetnicima za koje je namijenjen, a evo veseli me danas da će moji kolege dati više detalja o samom proizvodu.